Takmičari farme 8 uselili su se na imanje i voditelj Ognjen i mentor Proka saopštili su nova pravila. Sluge spavaju u odvojenoj prostoriji. Gazda ima odvojenu sobu gdje će se nakon sutrašnjeg proglašenja podeliti. Ognjen je odmah napomenuo da se Proka sluša bez pogovora i da nema izuzetka. Krevete prave sami, nakon čega je nastao muk. Jelena Golubović ušla je u sukob sa inspektorkom Lili i Nikolom Đorđevićem, zbog toga što je želela da uzme krevet koji su oni već prethodno završili. Jelena je konstantno potencirala da je krevet njen, dok su Nikola i Lili ludili zbog njene uobraženosti. Sukob se na kraju ipak završio mirnim tonom. Farma je sinoć uveliko počela, a preostaje da vidimo kako će se takmičari snaći na imanju koje uopšte nije u korak sa sadašnjim vremenom. Sve će morati da rade sami, a vidjet ćemo kako će se takmičari snaći u novim ulogama na farmi.